Danas predloženim izmjenama i dopunama Zakona o državnoj službi vlada Tuzlanskog kantona napravila je zaokret u dosadašnjoj politici i praksi kada su u pitanju konkursne procedure za zapošljavanje državnih službenika, ističe resorna ministrica Una Harčin. Predloženim izmjenama obaveza rukovodioca je da prilikom konkursa primi najuspješnijih kandidata sa liste uspješnih kandidata. Ovim izmjenama i dopunama omogućeno je da se bira prvi sa liste i da rukovodilac ne može izabrati nekoga drugog sa liste uspješnih kandidata, obzirom da je još taj postupak i da kažem i zaštićen i usložnjen na način da poništavanje konkursa može da se desi samo do momenta polaganja stručnog ispita i u tom konkretnom slučaju rukovodilac i nema listu uspješnih kandidata da bi mogao da poništi konkurs, tako da su se sve eventualne manipulacije koje su, bi se mogle dešavati prilikom zapošljavanja u državnu službu na ovakav način otklonile i prevenirale. Izmjenama i dopunama su predviđene još neke korekcije postojećeg zakona, a koje se odnose na prava na godišnji odmor državnih službenika, te neke druge detalje radnopravnih postupaka u oblasti državne službe. A da je u pitanju korištenje godišnjih odmora državnih službenika gdje je ujednačena praksa sa kolektivnim ugovorom, sada sa zakonom. Također olakšana je procedura prijema državnih službenika i namještenika i to za ona upražnjena radna mjesta, ali i za ona radna mjesta gdje je državni poslenik, odnosno službenik ili namještenik privremeno spriječen da obavlja posao zbog bolovanja, na koji način smo spriječili određene zloupotrebe koje se znaju dešavati u praksi prilikom korištenja bolovanja gdje je omogućeno na rukovodiocu da izabere nekoga ko će popuniti to radno mjesto. Uprkos posljedicama koje je pandemija koronavirusa ostavila i na pravosuđe, pravosudne institucije u našem kantonu uspješno su prilagodile svoj rad novim okolnostima. Kako je istakla ministrica pravosuđa i uprave Tuzlanskog kantona Una Harčin, vlada Tuzlanskog kantona, odnosno resorno ministarstvo, nastojaće u narednom periodu još više materijalno-tehnički poboljšati uslove rada u pravosudnim institucijama.